Baletski studio Leonesa, Beograd, od 2012. godine uživa u radu sa decom. Studio trenutno broji oko 100 članica uzrasta od 3 do 14 godina. To je škola modernog i jazz baleta koja omogućava deci da kroz igru i vredno vežbanje i druženje nauče pravilno držanje i koordinaciju tela, lepo hodanje, da uživaju u lepoti pokreta i muzike, da nauče osnove klasičnog baleta i da otkriju lepotu ritmičke gimnastike. Članice studija redovno nastupaju na raznim dečijim manifestacijama, u televizijskim emisijama i takmičenjima sa veoma zapaženim rezultatima i specijalnim nagradama. Baletski studio Leonesa, Beograd.